Aprilsko takmičenje recitatora u Jagodini održava se u skladu sa pravilima i propozicijama Saveza amatera Srbije sa ciljem popularizacije poezije i širenju kruga recitatora. 49. manifestacija ove godine po redu, tako da ima bogatu i lepu tradiciju. Danas se takmiče učenici osnovnih škola, sledeće srede, 12. aprila, čućemo i predstavnike jagodinskih srednjih škola, a najbolji recitatori predstavljaće nas i na okružnoj smotri, već 21. takođe smo tradicionalno domaćini, evo već poslednjih 10 godina, Jagodina to onako, čini mi se, lepo radi, mi se trudimo to da organizujemo kako valja, radujemo se ovom događaju, mladim, talentovanim ljudima, trudimo se da ih pripremimo lepe simbolične nagrade, su lepe publikacije, knjige, diplome, tako da je to ceo april nekako posvećen toj manifestaciji. Ove godine se prijavilo oko 60 recitatora učenika jagodinskih osnovnih i srednjih škola. Učenike ocenjuje žiri u sastavu Tatjana Milanović, Emina Mladenović i Bojana Vesković, profesorke srpskog jezika i književnosti. Jagodinu će na okružnom takmičenju predstavljati 6 učenika, po 2 prvoplasirana u svim kategorijama, a po 1 predstavnik po uzrastu ide u Valjevo na republičku smotru koja će biti održana 19. maja.